Najvažnija tačka dnevnog reda 55. zasedanja gradskog parlamenta su bile izmene i dopune odluke o budžetu. Gradonačelnik Novog Sada kaže da se rebalansom dramatično ne menja suština gradske kase. On je pokazatelj daljeg razvoja Novog Sada. Budžet grada je povećan za 591 milion dinara. Probili smo cifru od 30 milijardi, znači tu magičnu cifru. Da vas podsjetim, pre 8 godina je budžet jedva dostizao do 15 milijardi, a danas je duplo veći budžet. I to su dobre tendencije. Ono što jeste najvažnije u okviru rebalansa jeste činjenica da za povećanje plate zaposlenima u javnom sektoru 8% administraciji, 9% ljudima u socijali i u predškolskoj ustanovi, znači vaspitačicama ili svim zaposlenima u predškolskoj ustanovi i 10% zaposlenima u ustanovama kulture. I to je, da kažemo, onako najveće i najznačajnije izdvajanje. To je korigovano naravno u skladu sa odlukama o rebalansu republičkog budžeta, odnosno odlukama o vladi o povećanju plata. Nakon republičkog budžeta mi smo krenuli u izmenu gradskog budžeta, odnosno u koncipiranje, odnosno drugačije definisanje iznosa za zaposlene do kraja godine zbog ovog povećanja. Rekao bi da je dobra vest za Novosađane činjenica da ćemo izdvojiti 250 miliona dinara dodatnih za putnu privredu, znači novi 250 miliona dinara za asfaltiranje ulica, obeležavanje pešačkih staza, biciklističkih staza, saobraćajne signalizacije, krpljenje udarnih rupa, sve ono što radi EKP put, i verujem da će ovo biti rekordan budžet puta u ovoj godini. Predstavnici opozicije glasali su protiv predloženog rebalansa budžeta. Džaba nam 30 milijardi dinara ako na čelu grada imamo vlast koja nije sposobna ovaj ogroman novac da angažuje i da ga usmeri na one projekte i programe koji su od značaja i od interesa za građane koji žive na prostoru grada Novog Sada. Bolje sam ja nesposoban sa suficitom nego ovi sposobni sa deficitom. Znači, ako me pitate, znači ja bolje sam malo škrt na gradskoj kasi nego ovi što su eksperti da potroše pa nam ostave dugove. Pa nam je nestalo nekoliko milijardi dinara, da vas podsjetim. Pa tipa da smo plaćali Bulevar Evrope pola milijarde, pa ga nismo dobili, pa smo morali da nađemo novih pola milijarde za to, ili što smo jedva spasili milijardu i po u Razvojnoj banci Vojvodine. Na ovoj sednici odbornici su usvojili plan detaljne regulacije dela Adica, blokova oko ulice Cara Dušana u Futogu i više lokacije u Novom Sadu. Za održavanje putne infrastrukture u rebalansu je posebnom odlukom izdvojeno više od 250 miliona dinara.